1. avgusta 1870. godine u selu Donja Kravarica u Dragačevskom kraju rođen je Milenko I. Jasiković. Svršio je zanatsko-trgovačku školu I 1894. godine u Požegi otvorio kolonijalno-manufakturnu trgovačku radnju. Kasnije je od Marka Ristivojevića otkupio knjižaru koja će ostati zapamćena kao Jasikovića knjižara. Prihvatio je funkciju gradonačelnika koju mu je dodijelila Austro-Ugarska okupaciona vlast u vremenu od 1916. do 1918. godine. Umro je u Požegi 1939. godine. Na dan 2. avgusta 1903. godine u sali hotela Bulevar u Beogradu održan je osnivački kongres Srpske socijaldemokratske stranke. Za prve predsjednike izabrani su Dragiša No. Lapčević I Nikola Veličković, a za sekretare Kosta Jovanović I Radovan Dragović. 2. avgusta 1934. godine u selu Rasna kod Požege rođen je Prvoslav Korać. Osnovnu školu je završio u Visibabi, a nižu gimnaziju u Požegi, ekonomsku školu u Užicu, višu ekonomsku u Beogradu I ekonomski fakultet u Sarajevu. Bio je knjigovođa, a potom šef računovodstva u gradskom trgovačkom preduzeću u Požegi, koje se transformisalo u trgovinsku radnu organizaciju Budućnost, u kome je Prvoslav Korać komercijalni rukovodilac, a potom I direktor. Za predsjednika izvršnog savjeta Skupštine opštine Požega izabran je 1978. godine, a po isteku mandata dolazi na dužnost direktora društvenog preduzeća Konfekcija Mladost, koje u tom vremenu ima 1100 zaposlenih radnika. U periodu od 1984. do 1986. volonterski obavlja dužnost predsjednika Skupštine opštine Požega. Korać je u toku svog radnog veka više puta biran u organe Privredne komore regiona I republike, kao I za odbornika Skupštine opštine I Skupštine međuopštinske regionalne zajednice. Umro je u Požegi 2012. godine. 2. avgusta 1936. godine uz pomoć vojnog garnizona I podršku građana u Požegi je osnovan aeroklub Naša krila, na čijem čelu je bio major Matija Huber. Klub je imao više od 200 članova, organizovana su predavanja, letenje iznad Požege I aeromitinzi. Ostala su zapisane imena nekih članova: Marko Zdravković, Dragutin Pavlović, Veselin Vučetić, Radovan Grujičić, Milovan Milošević, Sima Ivanišević, Radovan Vlajković, Dragoljub Munjić, Ivan Berbatović I Radmila Đurić. Klub je kasnije prestao sa radom I njegovo ponovno obnavljanje usledilo je 18. avgusta 1953. godine I tada je klub radio sam 2 godine. Predsjednik je bio Teofilo Marjanović, a sekretar Slavko Nikolić. 2. avgusta 1997. godine održano je osvećenje obnovljenog manastira Svetog velikomučenika Georgija u Godoviku. Osvećenje je izvršio I službu držao Vladika Nikanor. Zbog dotrajalosti, manastir je temeljno restauriran u periodu od 1976. do 1980. godine u organizaciji Zavoda za zaštitu spomenika kulture Socijalističke republike Srbije iz Kraljeva. Rađeno je po planovima arhitekte Slobodana Đorđevića. Skinut je I obeležen svaki kamen I nakon restauracije vraćen na svoje mesto. U svojoj istoriji manastir je više puta rušen I paljen od strane Turaka, tako da je njegov živopis uništen. Karađorđe Petrović posjetio je manastir 1808. godine I naredio njegovo prvo renoviranje. Angažovao je majstore Osećane iz Bosne. Ovaj manastir je podignut u 13. veku u vreme gradnje crkve Svetog Ahilija u Arilju, kao zadužbina Nemanjića u vreme župana Stefana Nemanje I nalazio se na liniji odbrane od Patarena, Bogumila, koju su činili manastiri. Studenica, Klisura, crkva Svetog Ahilija, Godovički manastir, Bela crkva Karanska I Rača u kraj Drine. U manastiru je radila prva škola u oslobođenoj kneževini. Početkom 19. veka manastir su posjetili Oto Pirh I Joakim Vujić. Tada je manastir imao svoje bratstvo, a kasnije je zapusteo. Zbog zasluga u prvom I drugom srpskom ustanku, knez Miloš Obrenović je 3. avgusta 1815. godine sa obor kneza Crne Gore I Lužice u Užičkoj Nahiji postavio vojvodu Jovana Mitrovića Demira iz Dražinovića. Na osnovu zahteva komandanta Drinske vojske generala Ranka Limpića I naređenja komandanta Užičke brigade majora Toma Đurišića, sreski načelnik u Požegi Arsenije Trifunović je 3. avgusta 1875. godine naredio mobilizaciju Narodne vojske prvog I drugog poziva koja je uzela učešće u Javorskom ratu. Tada je u Požeškom polju organizovana obuka u pravilnom rukovanju I gađanju iz formacijskog oružja.
3. avgusta 1893. godine u Kalenićima je počela sa radom osnovna škola. Prvi učitelj u ovoj školi bio je Božidar Boža Popović, koji je ovdje učiteljevao sve do 1898. godine, kada prelazi u osnovnu školu u Ježevici. Popović je dao značajan doprinos u prikupljenju podataka o poreklu i doseljavanju stanovništva u selima Kalenići, Ježevica i Dražinovići. Te podatke je koristio Ljuba Pavlović u svom delu Užička Crna Gora, naselja i poreklo stanovništva. 4. avgusta 1959. godine u Velikoj Ježevici rođen je Miodrag Žujelić. Posle završene poljoprivredne škole u Požegi, kao student generacije, diplomirao je 1983. godine na opštem smeru Agronomskog fakulteta u Čačku. Iste godine počinje da radi u Institutu za strna žita u Kragujevcu. Na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, na grupi Agrohemija, magistrirao je 1990. godine, a na istom fakultetu 1996. godine odbranio je doktorsku disertaciju na temu Proučavanje mineralne ishrane pšenice gajene na lasiviranoj smolici. Upravnik je odeljenja za agrotehniku i fiziologiju bilja i pomoćnik direktora za nauku u Centru za strna žita u Kragujevcu. Karađorđe Petrović na predlog naroda 5. augusta 1805. godine imenuje za obor kneza Požeške nahije Mihajla Radulovića iz Milićevog sela. Radulović je poginuo marta 1806. u borbi sa Turcima. 6. augusta 1914. u Glumču je rođen Ratomir Vukićević. Učio je osnovnu školu u Glumču. Ekonomski fakultet završava u Zrenjaninu, tadašnjem Bečkereku, i postaje doktor ekonomskih nauka. Pre Drugog svjetskog rata radio je u državnoj hipotekarskoj banci. Nemci ga hapse zbog njegovog ilegalnog patriotskog djelovanja i streljaju u banjičkom logoru juna 1944. godine. Jedna škola u Nišu nosi danas njegovo ime. Požega, nažalost, još nema objekat ili ulicu koja bi ponela ime Ratomira Vukićevića. 7. augusta 1919. godine u Požegi je rođen diplomata Boško Vidaković. Školovao se u Užicu i Skoplju. Kada je 1942. godine u Rudom formirana druga proletarska brigada, Vidaković je postavljen za komandira prve čete u Užičkom bataljonu. Bio je komandant Užičkog partizanskog odreda 1944. godine, zatim komandant Užičkog vojnog područja. Po oslobođenju Vidaković je komandant vojne oblasti Zapadne Srbije. Iz rata izašao u činu kapetana prve klase. Posle rata bio je diplomata. Kao generalni konzul radio je u Čikagu i Argentini, a potom je pomoćnik ambasadora u Kairu, zadužen za Liban, Jordan i Jemen, i ambasador na Kubi. Kao pomoćnik ministra inostranih poslova, jedan je od učesnika u organizovanju prve konferencije nesvrstanih zemalja u Beogradu 1961. godine. 7. augusta 1965. godine u Požegi je rođen Aleksandar V. Savić. Osnovnu i srednju školu završio je u Požegi, studije istorije na Filozofskom fakultetu u Beogradu, a magistarske studije na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, sa tezom Užički okrug od 1944. do 1947. godine. Na Institutu za noviju istoriju Srbije 2011. godine stekao je zvanje istraživač saradnik. Od 1999. godine radi u Istorijskom arhivu Užice kao viši arhivist na poslovima biblioteke, kulturne propagande i obrazovne delatnosti, a od 2001. godine uređuje časopis Istorijska baština. Bavi se istraživanjem istorije Užičkog kraja 19. i 20. veka i bibliografijom. Pre dolaska u arhiv bio je profesor istorije u gimnaziji Sveti Sava u Požegi i tehničkoj školi u Užicu. Član je saveta i redakcije časopisa Užički zbornik i Požeški godišnjak. Objavljuje radove u stručnim časopisima. Objavio je više knjiga u koautorstvu sa drugim autorima, a knjigu Užički okrug od 1944. do 1947. godine kao magistarski rad objavio je 2008. Živi u Požegi. 8. avgusta 1919. godine, posle pada Protićeve koncentracione vlade, Ljuba Davidović, prvak Demokratske stranke, inače lični prijatelj Dragiše Lapčevića, pozvao je Dragišu na razgovor s namerom da mu u novoj vladi ponudi jedno ministarsko mesto. Davidović je time želeo da pridobije ne samo Dragišu, već i Socijalističku radničku partiju Jugoslavije, u to vreme najjaču radničku stranku u zemlji. Lapčević je odbio da ode na razgovor, a uputio je pismo u kome se kaže da stoji na stanovištu nepomirljive opozicije prema pokretu klasne vladavine zasnovane na privatnoj svojini i prisvajanju tuđeg rada.
8. avgusta 1933. godine u Požegi je rođen Dragutin Korać. Osnovnu školu učio u Ribaševini kod Užica, gde mu je otac jedno vreme obavljao zanatsku delatnost. Gimnaziju završio u Užicu, filozofski fakultet je završio u Beogradu. U Kragujevcu diplomirao na pravnom fakultetu, gde je odbranio magistarsku tezu na temu pravno uređenje gimnazije u Kneževini Srbiji od 1804. do 1882. godine. U poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić u Požegi predavao je istoriju, državno i društveno uređenje SFRJ i političku ekonomiju. Potom je profesor u ekonomskoj školi u Užicu, a od 1968. godine u tehničkoj školi u Užicu, te od 1972. u gimnaziji Miodrag Milovanović Lune predaje istoriju, a zatim je direktor gimnazije 13 godina. Osnivač je i direktor odeljenja u Užicu, prvog privatnog fakulteta u Srbiji, Fakulteta za trgovinu i bankarstvo Janić je i Danica Karić. Bavi se muzikom i sportom, jedan je od osnivača sportskog društva Jedinstvo u Užicu, gde je u više mandata biran za predsjednika Skupštine i Upravnog odbora. Objavio je monografiju sportskog društva Jedinstvo. Koautor je monografije Užičke gimnazije, a objavio je samostalnu knjigu Užička gimnazija 1989. do 1999. godine. Bio je stručni saradnik za pisanje udžbenika Pravo i sport i Međunarodno pravo za potrebe Fakulteta za trgovinu i bankarstvo. Rezervni oficir naše vojske. 8. avgusta 1994. godine u Požegi je osnovano Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Krug. Prvi predsjednik je bio Milutin Milivojević Striko iz Požege, rođen 1952. godine, koji se bavi skulpturom. Udruženje je priredilo više zajedničkih izložbi, a na jednoj od njih, održanoj u Požegi od 10. do 28. februara 1995. godine, svoje radove su izložili Dragan Jovanović Danilov, Obrad V. Jovanović, Dragan O. Jovićević, Slađana Jovićević, Velimir Karavelić, Milutin Milivojević, Dejan Mioković, Aleksandra Pavićević, Milenko Pajić, Slavko Petrović, Vidoje Tucović, Milan Tucović. Udruženje je posle ove izložbe prestalo da deluje. Na dan 9. avgusta 1878. godine načelnik Sreza Požeškog je opštinskim sudovima uputio raspis kojim naređuje da se boca i ostali škodljivi korovi u reonu svoje opštine istrebe, a naročito oko puteva, propusta i ćuprija, jer su škodljivi za stoku, a naročito za ovce. Jovan Gajović, slikar iz Požege, umro je 9. avgusta 1978. Sahranjen je na seoskom groblju u rodnom Tometinom polju. Rođen je 1909. godine. Bio je abadžija, trgovački pomoćnik, krojač, fotograf, svirao harmoniku i bavio se slikarstvom. U kući koju kupuje na današnjem trgu, koja je bila vlasništvo knjižara Jasikovića, 1951. godine Gajović otvara fotografsku radnju. Bio je slikar i veliki poklonik umetnosti. Iza njega je ostalo oko 30 slika većeg formata, uglavnom rađenih tehnikom ulje na platnu. 10. avgusta 1914. godine u Rašinovcima kod Bosanskog Petrovca rođen je Bogdan Kapelan. Gimnaziju je završio 1933. godine, a potom je završio i Pravni fakultet u Beogradu, kao i Školu rezervnih oficira u Mariboru. Od 1937. godine član je Komunističke partije Jugoslavije. Na Beogradskom univerzitetu bio je član studentskih udruženja za mir i predsjednik studentskog pravničkog društva. Jedan je od osnivača Ujedinjene studentske omladine 1937. godine, u kojoj je legalno radio kao predstavnik zemljoradničke stranke. U jesen 1938. godine postao je predsjednik akcionog odbora stručnih studentskih udruženja, preko koga je delovala KPJU. U vreme parlamentarnih izbora 1938. godine sa studentima je delovao u više mesta Srbije da pomogne tadašnju udruženu opoziciju u kampanji. U toku Narodno-oslobodilačkog rata kao partijski instruktor upućen je u Čačanski kraj. U Dragačevu organizuje Dragačevsku četu, potom bataljon kojim je komandovao u borbama protiv Nemaca i Četnika u Guči, Arilju, Požegi, Čačku i opsadi Kraljeva. Poginuo je na Trešnici u borbama za oslobođenje Požege 1941. godine. Za narodnog heroja Jugoslavije proglašen je 24. jula 1953. godine. Posle oslobođenja, jedna ulica u Požegi nosila je sve do 2002. godine njegovo ime, kada je naziv promenjen u Svetosavsku ulicu. Osnovna škola u Guči kao jedna ulica nosi njegovo ime, a ispred škole podignuta je spomen bista.
11. avgusta 1941. godine na Ujevcu, nedaleko od Majdepeka, na poziv Komunističke partije Jugoslavije, formiran je Majdepečki partizanski odred, koji je mesec dana kasnije ušao u sastav Zviškog požarevačkog odreda. Prvi komandant ovog odreda bio je Velimir Markićević Maksa, rođen 1914. godine u Pilatovićima kod Požege. Danas jedna škola u Majdepeku nosi njegovo ime. 11. avgusta 1983. godine u Požegi je rođena Ivana G. Popadić. U Požegi je završila osnovnu školu i gimnaziju, a na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Odeljenje za arheologiju diplomirala je 2007. na katedri za nacionalnu arheologiju srednjeg veka sa temom Kule na utvrđenjima 14. i 15. veka na teritoriji Srbije i Bosne. Na istom fakultetu 2008. godine završila je diplomske akademske studije arheologije, master sa temom Pismo u kompleksnim društvima. Učesnik je na terenskim iskopavanjima u Horgošu, Prevlaci kod Tivta, Čurugu, Vlascu, Feketiću, Vinči, Stublinama kod Obrenovca i Glogovac polju kod Bele Palanke. Učesnik je brojnih susreta međunarodnih asocijacija arheologa. Sada je treća godina doktorskih studija na katedri za arheologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Govori engleski, ruski, španski i nemački jezik. 12. avgusta 1912. godine u Požegi je priređeno sportsko takmičenje u organizaciji sportskog kluba Olimpija oficira 4. pešadijskog puka Stevan Nemanja i sokolske organizacije iz Užica. U programu su bile konjske trke s preponama, trke omladine, trke u brzom hodanju za vojnike, velosipedske trke na stazi Bele vode Dobrinjski put, viteške igre, skidanje prstenova kopljem, seča pešaka s konja, slobodno rvanje, bacanje kamena i motke, maratonske trke, prenošenje pisama štafetom, puzanje uz nasapunjan direk i druge igre. 12. avgusta 1943. godine kaznena ekspedicija fašističke bugarske vojske krenula je iz Požege u dva pravca i hapsila seljake. Prva grupa je išla pravcem Rasna, Rupeljevo, Roge i Svračkovo i pohapsila što kod kuća, na poljskim radovima ili kod stoke, ukupno 21 meštanina i streljala ih na takozvanom Turskom groblju. Druga grupa je išla pravcem Rasna, Godovik, Gorobije i Milićevo selo. Uhapsili su 71 lice i zadržali ih u jednoj štali u Milovića livadama. Tu su ih držali bez vode i hrane, a onda ih sproveli u Čačak, gde su bili zatvoreni 7 dana bez hrane i malo vode. Onda su njih 68 u Kraljevu predati Nemcima, a troje je pušteno. 12. avgusta 1950. godine u Jelendolu je rođen Branko Kukić. Osnovnu školu je učio u Jelendolu i Lučanima, a gimnaziju u Požegi, Užicu i Čačku. Danas živi u Čačku, piše poeziju, esejistiku i likovnu kritiku. Pokretač je i urednik književnog časopisa Gradac. Priredio je više tematskih brojeva posvećenih književnicima i slikarima. Medijala, Ljuba Pavlović, Dado Đurić, Baltur, Jean Genet, Celine, Beckett, Vasco Popa. Bavi se samostalnim izdavaštvom, uređujući edicije Alef, Lađa, Mistici i Gnostici i Cveće zla. Član je Srpskog književnog društva i Pena. Nagrađivan je za poeziju, a za izdavaštvo je primio nagradu Biblioteke grada Beograda Grigorije Vozarević 2002. Objavio je zbirke pesama Onaj, Prazno, Stix, knjige eseja Put u zamak, Slikarstvo i kraljevstvo i Uspomene na slikarstvo. 12. avgusta 1952. godine u Dražinovićima, u porodici koja ima bogatu muzičku tradiciju, rođen je Svetozar Lazović Gongo. I sam je svirao trubu, a počeo je u orkestru Radovana Babića iz Milićevog sela. Svoj orkestar je osnovao 1978. godine i sa njim skoro dve decenije bio u samom vrhu ove muzike. Na saboru trubača u Guči njegov orkestar je proglašen za najbolji 1981. i 86. godine. Gongo je na istom ovom saboru 1980. godine osvojio priznanje Zlatna truba, a dobitnik je i priznanja Prva truba tri puta, 1985., 1992. i 1995. godine. Osvajanjem ovih priznanja na takmičenjima u Guči stekao je zvanje majstora trube. Potom je kao majstor trube stekao pravo za novo takmičenje i dobio je priznanje od Zlata jabuka. Umro je 27. decembra 2001. godine. 13. avgusta 1975. godine u Titovom Užicu je rođena Slađana Dikić. U Požegi je u školi Petar Leković završila osnovnu školu, a srednju tehničku školu u Požegi i tehničku školu Radoje Marić u Titovom Užicu. Osnovne studije je završila na Fakultetu poslovne ekonomije u Valjevu 2008. a master studije na Fakultetu poslovne ekonomije u Beogradu na odseku za računovodstvo i reviziju 2013. Piše poeziju, eseje i književnu kritiku. Zbirku pesama Zaustavljene slike objavila je 2000. godine.
radi u Užicu, a živi u Rasnoj kod Požege. 14. avgusta 1924. godine u Kruševcu je rođen Milutin Latinović Pikilo. Završio je učiteljsku školu u Užicu i kao učitelj počinje da radi u Ježevici kod Požege. Osnivanjem Osmoletke u ovom selu 1948. godine Latinović je prvi direktor škole. Kasnije je upravnik škole učenika u privredi, potpredsjednik Skupštine opštine Požega i predsjednik Međuopštinske zajednice za kulturu. Kada je 1961. godine osnovan Dom kulture u Požegi, Latinović je njegov prvi direktor. Iste godine osniva se glasilo Socijalističkog saveza radnog naroda, Naša komuna, i prvi urednik lista je Milutin Latinović. Kada je 1964. godine Dom kulture pripojen Radničkom univerzitetu i tako nastala jedinstvena ustanova koja je nosila ime Radnički univerzitet Dragan Kuveljić, njen prvi direktor je Milutin Latinović. Odlikovan je medaljom Zasluga za narod. Na dan 14. avgusta 1939. godine na Novom groblju u Beogradu sahranjen je Dragiša Lapčević. Bio je predsjednik opštine Požega 1893. pokretač brojnih radničkih glasila i predsjednik Srpske socijaldemokratske stranke. 16. avgusta 2000. godine počela je sa radom štamparija Grafos vlasnika Vlada Mićevića iz Požege sa sedištem u ulici Luke Stanića broj 27. U ovoj štampariji, pored kancelarijskog materijala, štampaju se knjige sa visokozahtevnom opremom. Aeroklub u Požegi, koji je radio samo dve godine, osnovan je 18. avgusta 1953. godine. Predsjednik kluba bio je Teofilo Marijanović, a potom Slavko Nikolić. 19. avgusta 1952. godine osnovan je duvački orkestar pri Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Požega. Orkestrom koji je radio godinu dana rukovodio je Blažo Petrović, samouki muzičar i muzički pedagog, za koga je vezano osnivanje gotovo svih posleratnih muzičkih orkestara u Požegi. Na dan 19. avgusta 1965. godine prestao je sa radom rudnik uglja u Rasnoj, koji je radio od pre Drugog svjetskog rata. Posljednji direktor bio je Manojlo Smiljanić. 19. avgusta 1998. godine u bioskopu u Požegi održana je osnivačka skupština opštinskog odbora političke stranke Nova Srbija. Za predsjednika opštinskog odbora u Požegi izabran je Slobodan Totović. 20. avgusta 1889. godine, zaslugom Dragiše Lapčevića, u Požegi je osnovano prvo radničko društvo u Užičkom kraju. U svojim pravilima društvo je predvidjelo socijalno osiguranje radnika u slučaju iznemoglosti i bolesti, umno obrazovanje članova i osnivanje zanatlijskih radionica na zadružnoj osnovi. Uz družinu požeških radnika osniva se i čitaonica koja organizuje priredbe sa odabranim programom. 20. avgusta 1956. godine u Arilju je rođen Miloš M. Rakić. Odrastao je u Svračkovu kod Požege, osnovnu školu učio u Svračkovu i Rogama, a srednju školu unutrašnjih poslova završio u Kamenici. Diplomirao je na Višoj upravnoj školi u Sarajevu i Fakultetu bezbednosti u Skopju. U organima unutrašnjih poslova proveo je 32 godine i penzionisan je 2006. godine sa dužnosti načelnika odeljenja unutrašnjih poslova u Požegi. U njegovom mandatu izvršena je rekonstrukcija stare zgrade milicije u Požegi. Značajno je njegovo mesto u istoriji dobrovoljnog omladinskog rada, jer je kao istaknuti akcijaš, nosilac brojnih udarničkih znački i član predsjedništva opštinske konferencije Saveza socijalističke omladine Požega. 1979. godine postavljen je za komandanta prve savezne omladinske radne akcije organizovane u Požegi, Kadinjača 79, naselje Petar Leković. Za predsjednika opštinske konferencije Saveza socijalističke omladine Požega u jednogodišnjem mandatu izabran je 1980. godine. Kao dobrovoljni davalac krv je dao 55 puta. 21. avgusta 1956. godine u Požegi je rođen Rade Vučićević. Završio je studije književnosti na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, a magistrirao u Krakovu na Jagiellonskom institutu. Živi u Dražinovićima, piše poeziju i prozu, eseje, studije i filmske scenarije. Bavi se režijom.
objavio je više knjiga poezije, proze i knjigu eseja, pojmovni i stilski nivo izraza u nekih naših pisaca 2002. godine. Dobitnik je više književnih nagrada, od kojih izdvajamo nagradu Mihajlo Lalić 2006. godine. Član je Udruženja književnika Srbije od 1997. godine i ima status slobodnog umetnika. Sekcija Udruženja književnika Srbije za Zlatiborski okrug formirana je 21. avgusta 1998. godine. Njen prvi predsjednik bio je naš sugrađanin, književnik Hadži Dragan Todorović. 22. avgusta 1979. godine održana je osnivačka skupština književnog društva Razvigor. Za prvog predsjednika izabran je Radiša Krečković. Književnik Momčilo Tešić, koji je i kumovao društvu, izabran je za počasnog doživotnog predsjednika društva. 23. avgusta 1944. godine u Radovcima kod Požege rođen je Tihomir Tićo Marjanović. Osnovnu školu je završio u Požegi, gimnaziju u Užicu, a na Višoj pedagoškoj, na odseku za matematiku, diplomirao je 1966. u Titovom Užicu. U Novom Sadu je 1969. diplomirao na Prirodno-matematičkom fakultetu. Magistrirao je na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu 1990. godine na smeru primijenjena matematika. U maju 2005. godine odbranio je doktorsku disertaciju pod nazivom Direktni i inverzni spektralni zadaci za diferencijalne jednačine drugog reda sa konstantnim kašnjenjem na segmente i stekao zvanje doktora matematičkih nauka. Svoj radni vek je započeo kao profesor gimnazije u Požegi. Od 1986. do 1990. bio je direktor obrazovnog centra u Požegi, a potom radi kao profesor matematike u gimnaziji Sveti Sava. Od 1992. do 1996. godine profesor je matematike na Višoj tehničkoj školi u Čačku, a potom na katedri za matematiku i metodiku nastave matematike Učiteljskog fakulteta u Užicu, gde je 2006. godine izabran za docenta. Bio je predsjednik opštine Požega od 1997. do 2000. i narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije. Na lokalnim izborima 2004. godine izabran je za predsjednika Skupštine opštine Požega. Godine 1990. 23. avgusta, do tada jedinstveni obrazovni centar u Požegi biva razdvojena gimnaziju, koja kasnije dobija ime Gimnazija Sveti Sava, i tadašnju srednju mašinsku školu, koja će 8 godina kasnije prerasti u tehničku školu. Godine 2001. na dan 25. avgusta iz štampe izlazi prvi broj časopisa Požeški godišnjak, štampan na 380 strana. U njemu su objavljeni prilozi vezani za celokupnu političku, vojnu, ekonomsku i kulturnu istoriju Požege. Urednik časopisa je Miodrag Gluščević. 25. avgusta 2007. godine u organizaciji Kuda Momčilo Tešić, koje deluje pri Udruženju penzionera, u sali Poljoprivredne škole Ljubo Mićić u Požegi organizovan je prvi sabor izvornog narodnog stvaralaštva. Na saboru, koji treba da bude tradicionalna manifestacija, uzele su učešće 32 pevačke grupe. Učestvovale su postavke koje su već ranije organizovanim takmičenjima u Republici Srbiji i Republici Srpskoj odnele visoke nagrade. Skoro 800 učesnika prvo je prošla defile gradom, a potom je pred publikom održano revijalno veče. Sabor je prigodnom besedom svečano otvorio Aleksandar Grbović, zamenik predsjednika opštine Požega. Umetnički rukovodilac ovog sabora bila je Ljiljana Čović. 26. avgusta 1867. godine u Požegi je rođen Stevan M. Mostačić Stefanović. Osnovnu školu je završio u Požegi, a nižu gimnaziju u Čačku. Rano je ostao bez oca, uglednog trgovca, pa se uz majku Petriju bavio trgovačkim poslom i tako ušao u politiku. Njegovo se ime pominje među osnivačima Požeške građanske štedionice i trgovačko-izvozničkog esnafa 1896. godine. Biran je u lokalnu upravu, u odbori sud opštine Požeške, a početkom 20. veka bio je predsjednik opštine. Za narodnog poslanika izabran je 1898. godine. U jednom periodu on je predsjednik lovačkog društva u Požegi. Učesnik je Balkanskih i Prvog svjetskog rata kao rezervni konjički oficir. Posle Prvog svjetskog rata aktivirao se u žandarmeriju i službovao u žandarmerijskoj brigadi u Čačku, potom u Kragujevcu i u Novom Sadu. Dostigao je čin potpukovnika. Umro je u Novom Sadu.
27. avgusta 1841. godine srpski knez Mihajlo, zbog trvenja među okružnim starešinama, odlučio je da otkaže najavljen susret sa narodom u selu Trnava, koja je pripadala srezu crnogorskom, pa je doputovao u požeško selo Mršelji. Knez Mihajlo je došao iz Valjevskog okruga preko Maljena. U Mršeljima kneza je dočekalo mnoštvo sveta i zvaničnika, a pozdravljen je poklicima uz pucnjavu iz Brangija. Učenici gimnazije iz Užica u čast kneževog boravka izgovorili su eklogu, koju je za ovu priliku priredio njihov profesor Petar Zarić. Taj pozdrav se knezu i starešinama toliko svideo da su zahtevali da se sutradan pri svečanom ručku još jednom ponovi kao predstava. Posle održane skupštine sa predstavnicima Užičkog kraja, knez je otputovao za Čačak. 27. avgusta 1982. godine u Titovom Užicu rođen je Branislav Krljanac, od oca Dragomira i majke Brane rođene Vistać iz Požege. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Požegi. Odličan uspeh tokom školovanja krunisao je maturskim radom iz biologije na temu DNK kao nosilac naslednih informacija. Na Biološkom fakultetu u Beogradu, smer molekularna biologija i fiziologija, diplomirao je 2007. kada je otišao u Nemačku na doktorske studije iz oblasti imunologije. Eksperimentalni deo doktorata radio je na Leibnizovom institutu za istraživanje bolesti starenja u Jeni u Nemačkoj. Tema doktorata je uloga faktora transkripcije NF-kappa-B na imunološku reakciju na polisaharide kod laboratorijskih miševa. Na Leibniz univerzitetu u Jeni doktorirao je 4. oktobra 2012. godine. Sada se nalazi na postdoktorskim studijama na Mikrobiološkom institutu u Erlangenu u Bavarskoj, gde ispituje mehanizme alergijskih reakcija. 27. avgusta 1930. godine u Zdravčićima kod Požege rođen je Radiša M. Krečković. Osnovnu školu je završio u rodnom selu, a građansku školu u Požegi 1946. Gimnaziju je učio u Vršcu i Titovom Užicu, a Užičku učiteljsku školu završio 1950. Kao učenik učiteljske škole učestvovao je na izgradnji Novog Beograda 1949. i bio kulturni referent Užičke brigade. Ova brigada proglašena je 3 puta udarnom. Uključivao se u društveni rad, a dao je veliki doprinos u radu omladinske i drugih društveno-političkih organizacija u mestima gde je radio. Prvu službu je dobio u sjeničkom selu Krstac. Posle odsluženja vojnog roka 1951. on je učitelj u Brajkovićima, Sečoj Reci, Subjelu, Godoviku, potom u Velikoj Vrbnici kod Kruševca, gde obavlja i dužnost direktora škole. Višu pedagošku školu u Nišu završio je 1965. a 1970. dolazi u Zdravčiće u osnovnu školu Milena Spasojević, gde predaje srpski i ruski jezik. Spajanjem ove škole sa osnovnom školom Petar Leković, on prelazi u Požegu za nastavnika srpskog jezika, gde ostaje do penzionisanja. Umro je u Požegi 20. avgusta 2006. godine. 28. avgusta 1928. godine u Godoviku je rođen Jovan Mićić. Posle gimnazije velike mature, kao najbolji student generacije, diplomirao je 1954. godine na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Zvanje doktora medicinskih nauka stekao je 1969. godine odbranom teze. Stanje kore nadbrežna žlezda u dijabetičkoj nefropatiji. Bio je najviše specijalizacija u svetu, najviše u Americi. Radio je na drugoj internoj klinici Medicinskog fakulteta u Beogradu, kasnije na internoj klinici A, kao i na klinici za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma, kliničkog centra Medicinskog fakulteta, čiji je upravnik i direktor. Jedan je od osnivača endokrinološke laboratorije na Onkološko-radiološkom institutu kliničkog centra i Institutu za štitastu žlezdu i metabolizam na Zlatiboru. Od 1980. godine Mićić je redovan profesor na katedri za internu medicinu u Beogradu. Bio je direktor internacionalne klinike Evropskog centra za mir Ujedinjenih nacija. Bavi se naučnim i stručnim radom. Dobitnik je 7. julske nagrade 1980. godine za životno delo, a odlikovan je ordenom zasluge za narod sa srebrnim znacima i ordenom rada sa zlatnim vencem. 29. avgusta 1883. godine u Požegi je kao prvo od 10 dece Krste i Jelene rođen Jovan Tanović Joca. U Požegi je učio osnovnu školu, a gimnaziju završio u Beogradu gde je studirao prava. Uključio se u omladinski pokret i kao sekretar društva Pobratimstvo od 1932. do 1933. godine nalazi se među organizatorima martovskih demonstracija 1933. godine. Osnivanjem Lista politika 1904. on postaje novinar-saradnik, a ta saradnja je trajala decenijama. Učesnik je Prvog svjetskog rata kao komandir jedne čete u 17. puku, imao je čin rezervnog kapitana srpske vojske. Bio je član delegacije Kraljevine Srbije i njen šef za štampu na mirovnoj konferenciji u Parizu 1920. godine.
Po završetku Prvog svjetskog rata, jedan je od urednika lista Politika, predsjednik upravnog odbora akcionarskog društva Politika i predsjednik udruženja vlasnika listova o Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Kao akcionar omogućuje svojim sestrama Grozdi, Leposavi i Coki da budu distributeri lista Politika. Bio je potpredsjednik Srpskog novinarskog udruženja, a zatim predsjednik Beogradske sekcije Jugoslovenskog novinarskog udruženja. Za vrijeme Drugog svjetskog rata on je počasni predsjednik ovog udruženja. Jedno vrijeme, 1941. urednik je lista Novo vrijeme. U oktobru 1944. uhapšen je i osuđen od Vojnog suda na streljanje. Iza zgrade Skupštine opštine u Požegi imao je vilu koja je konfiskovana. 29. augusta 1908. godine u Papratištu kod Požege rođen je Dragoljub Simeunović. Osnovnu školu je učio u Tabanovićima, gimnaziju u Čačku, pravni fakultet u Beogradu. Jedan je od prvih ljudi iz Požeškog kraja koji je završio fakultet. Zaposlio se u Ministarstvu železnica gdje je bio šef pravnog odseka do 1941. godine. Kao pripadnik partizanskog pokreta bavio se političkim radom i organizacijom otpora fašizmu. Posle oslobođenja postavljen je za prvog načelnika OZNA u Požeškom srezu. Od 1947. godine on je sekretar generalne direkcije Jugoslovenskih železnica, potom do penzionisanja savjetnik generalnog direktora u istoj direkciji. Kao mlad, jedan je od rukovodilaca u Sokolskom društvu i aktivan fudbaler Beogradskog železničara, gde je dugogodišnji predsjednik, a u maju 1976. godine izabran je za doživotnog počasnog predsjednika kluba. Jedno vrijeme održavao se sportski memorijal koji nosio njegovo ime. Fudbalski savez Srbije proglasio ga je 1970. godine za zaslužnog fudbalskog radnika. Fudbalski klub Železničar povodom proslave 80 godina rada podskupno mu je 2006. godine dodelio zahvalnicu za rad i lični doprinos u razvoju i afirmaciji ovog kluba. Predsjednik SFRJ Josip Broz Tito odlikovao ga je ordenom zasluga za narod sa srebrnom zvezdom 1974. godine. Imao je sina i kći, sin Nebojša, sudija okružnog suda u Beogradu, ubijen je 2000. godine. 29. avgusta 1948. godine, rješenjem Sredskog izvršnog odbora u Požegi je osnovano preduzeće Livnica Požega. Bila je to Livnica i automehaničarska radionica Pobeda, kasnije menja ime u Poljo Servis. Preduzeće 1967. godine ulazi u sistem preduzeća Potens, a kasnije se izdvaja u osnovnu organizaciju udruženog grada Livnica. Od decembra 1993. godine posluje kao akcionarsko društvo Livnica Požega. Podelom akcija stekli su se uslovi da mali akcionari 2005. godine svoje akcije prodaju preduzeću Farmakom MB iz Šapca, koji je od tada većinski vlasnik sa 66% akcija, dok je Srpska železnica i dalje vlasnik 34% akcija. Direktor novog preduzeća je Nikola Šojić, koji je ranije uspješno vodio ovaj kolektiv. Ukazom ministra unutrašnjih dela, a na dan 31. avgusta 1864. u Požegi je otvorena prva poštanska stanica. Za prvog poštanskog službenika postavljen je Milun Sandić. 31. avgusta 1927. godine u Lopašu kod Požege rođen je doktor istorijskih nauka, naš poznati arhivista Milovan Bosić. Posle svršene gimnazije diplomirao je na istoriji na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gdje je 1982. godine branio doktorsku disertaciju. Završio je specijalizaciju na katedri istorijskih izvora Univerziteta Lomonosov u Moskvi. Jedno vrijeme je profesor istorije u osnovnoj školi u Prilucu kod Požege, a potom radi na Institutu za istoriju radničkog pokreta Jugoslavije. Od 1965. godine sve do penzionisanja bio je direktor istorijskog arhiva Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. 31. avgusta 1956. godine Niža gimnazija u Požegi počinje da radi kao osmoljetka i dobija naziv osnovna škola. Zbog povećanja broja učenika, škola je 1960. podeljena na prvu i drugu osnovnu školu. Prva osnovna škola 1965. godine dobija naziv osnovna škola Emilija Ostojić po imenu Mlade Skojevke, koja je tokom Drugog svjetskog rata hapšena i mučena, a u jesen 1944. uhvatili su je avalski četnici i posle zverskog mučenja ubili. U dvorištu škole je 1974. godine podignuta spomen bista Emiliji Ostojić, rad umetnika Jovana Nikolića Ere. Danas osnovna škola Emilija Ostojić, pored matične škole u Požegi, u svom sastavu ima i tri osmorazredne škole, Velimir Markićević u Prilipcu, Radosav Kovačević u Srednjoj Dobrinji i Slava Ivanović u Rogama, kao i četvororazredna odjeljenja u Gorobilju, Lopašu, Pilatovićima, Jelendolu, Loretu u Gornjoj Dobrinji, Donjoj Dobrinji i Rupeljevu.
područna odeljenja u Guglju, Prijanovićima, Papratištu i Svračkovu privremeno su zatvorena zbog malog broja učenika.